Iako je čelnik opštine Bar još 2019. godine shodno zakonu tražio novčanu pomoć od vlade Crne Gore kako bi se rekonstruisao i izgradio novi sistem za vodosnabdjevanje za pojedina barska naselja, prvi čovjek ovog grada ističe da su kroz lokalni budžet počeli da rješavaju ovaj problem. U prethodnom periodu realizovali jednu vrijednu investiciju kroz izgradnju prve faze vodosnabdjevanja naselja Veliki Pijesak, vrijednu blizu 600.000, da se ovih dana izvode radovi na drugoj fazi izgradnje vodovodne mreže ka Malom Pijesku u vrijednosti oko 170.000 eura i time jasno šaljemo poruku da sve ono što jest definisano u našoj studiji vodosnabdjevanja bezvodnih područja postepeno i realizujemo. Dodaje da su ovogodišnji budžet od 31,6 miliona iskoristili i iznad očekivanja, više nekih 35%, odnosno 9,4 miliona eura. Osim vodosnabdjevanja, saobraćajnice su bile u fokusu i ove, a tako će, objašnjava Ričević, biti u narednoj godini. Toku ove godine su se izvodili radovi u dijelu detaljnog urbanističkog plana Ilino i detaljnog urbanističkog plana Topolica 3 kroz izgradnju mreže saobraćajnica. Već narednih, da kažemo, dana očekujemo početak i nastavak radova na izgradnji ulice 2 u Ilinu, vrijednosti preko 600.000 eura, sa ciljem da sve do sada izgrađene saobraćajnice dodatno uvežemo i time stvorimo jednu adekvatnu alternativu Jadranskoj magistrali, koja kao takva, zbog već poznatih limita, ne samo u dijelu Jadranske magistrale koja pripada Barskoj opštini, već generalno Jadranske magistrale koja predstavlja jedan, da kažemo, problem za cijelo Crnogorsko primorje, naša će pažnja i u narednom periodu biti usmjerena ka eliminaciji ovih, da kažemo, problema u dijelu Jadranske magistrale. Vrijedno se radi na idejnoj razradi izgradnje bulevara od Sutomora do Šušanja. Rajčević ističe da se trenutno gradi još jedan park na prostoru Topolice 3 u iznosu od 290.000 eura, a završetak se očekuje do kraja godine. Osim toga, početkom novembra otpočela je prva temeljna rekonstrukcija dvorca kralja Nikole, a najavljuje da će u 2024. godini nastojati da revitalizuju vrijednu kulturnu baštinu. U Starom Baru je realizovan jedan od vrlo značajnih projekata, govorimo o rekonstrukciji Sat kule. Vrijednost ovih radova je bila oko 100.000 eura i sa uspjehom je okončana, a već za narednu godinu kroz pripremu projektne dokumentacije planiramo sredstva u lokalnom budžetu sa ciljem da onu našu primarnu misiju i obećanje koje smo dali našim sugrađanima da svake godine rekonstruišemo ili adaptiramo neki od objekata u Starom Baru, zaista i ispunimo. Prema nacrtu budžet za 2024. godinu bit će povećan za nekih 43%, odnosno iznosit će nešto više od 45 miliona eura.